Ulica Svetozara Markovića kompletno se rekonstruiše. Izvođač radova je pirotska firma Drumovi AD. Skinut je sloj asfalta, skida se i također sloj ispod asfalta, ugrađuje se novi tampon, debljine 25 cm, nakon toga završi sloj asfalta od 6 cm i uređuju se i trotoari. Negde oko 1300 kvadrata asfalta će ukupno biti ugrađeno, negde preko 700 kvadrata novih trotoara, betonskih ovih ploča. Vrednost investicije je blizu 7 miliona dinara sa PDV-om. Trenutno se radi i na uređenju kraka u ulici Vojvode Mišića, trotoara u ulici Srpskih vladara i ulici Vojvode Stepe, kao i putnog pravca Belski most, Belski krst. Počeli su i radovi na uređenju kanala Rogoz i izgradnji bazena za vodu u sportsko-rekreativnom centru Dojkinci. U toku je i sprovođenje programa održavanja. Krpe se udarne rupe u gradu, prekopi koji su se bili evidentirani tokom zime i tokom krajem prošle godine. Krenulo je da se radi krpljenje udarnih rupa na putu prema Zavojskom jezeru, jedna od deonica, nastavit će se, dakle, kompletna deonica će biti sanirana, a u tom nekom drugom talosu, drugom mesecu, znači već u sledećem mesecu planiramo da malo veći akcent bacimo i na pirotska sela, odnosno da se, dakle, te udarne rupe i tamo saniraju. Program urgentnog održavanja takođe je bitan, znate da smo tokom zime imali više situacija sa problema sa klizištima. Mi smo kao preduzeće napravili na elaborat o tome, evidentirano ukupno 11 klizišta koje su bila aktuelna ove, a i prethodnih godina. Za 4 klizišta potrebna je izrada projektne dokumentacije, a sanacija 3 klizišta počinje naredne nedelje, kaže Svilarov. Uskoro počinje rekonstrukcija Takovske ulice. Budžetom je predviđeno i asfaltiranje Jastrebačke ulice, ulica 7. Juli i Ruzmarina, kao i sokaka u selima Gnjilan i Poljska Ražana.